Pored niza nagrada, medalja koje ste tokom ove godine, ali i ranijih godina osvajali, gospodine direktore, moram da kažem da je zaista, tako lično smatram, veliko priznanje kada se privreda interesuje za rad vaše škole i vaših učenika. Upravo otuda i pitanje saradnje sa privrednim subjektima koji su pokazali želju da stipendiraju vaše učenike i da kasnije ponude i posao. Šta vi o tome možete reći? Evo da se ukratko podsjetimo. Mlekarska škola je ove godine dobila značajna priznanja. Najprije zlatnu medalju za kvalitet obrazovno-vaspitnog rada, a nakon toga i zlatnu medalju za kvalitet našeg brendiranog kačkavalja, a i srebrnu medalju za kvalitet kačkavalja Mešanca. Sve ovo nije ostalo naravno bez reakcije i to smo naravno i očekivali. Javljaju se privrednici širom zemlje. I tako da upotpunjuju neki naš plan i neku našu ideju, viziju, da Mlekarska škola bude lider ne na regionalnom, već na republičkom obrazovanju u pogledu prerađivača mleka, a u skladu sa tim i prehrambenog tehničara, kao nekog komplementarnog, malo višeg stupnja obrazovanja. I upravo to je zapravo i cilj kada se traže obrazovni profili, da učenici škola mogu da kasnije lako nađu posao i primene svoje znanje u privredi. Apsolutno, mi sa ponosom možemo reći da naši učenici veoma lako nalaze posao nakon završetka svog školovanja. Naročito u gradovima van Pirot. Pirot, nažalost, trenutno ima slabo razvijenu prehrambenu industriju, što ne znači da u budućnosti neće biti tako. Gledat ćemo na sve strane u saradnji sa lokalnom samoupravom da se poradi na tome i sa Republikom, naravno, da se otvore još neka značajna prehrambena preduzeća koja bi još više olakšala zapošljavanje našim kadrovima koje mi školujemo. A Mlekarska škola obezbeđuje vrhunsko obrazovanje, što su i sve ove nagrade koje smo dobili malo pre nabrojane, a sad na njime tamo naravno da nađe posao. Mlekarska škola tu i nudi pomoć. Konkretno sad se najkonkretnije rodila se ideja da Mlekarska škola ponovo bude neka spona između privrednika i učenika, koji nažalost za neko ovo vreme nisu uspjeli da se snađu na tržištu rada. E, ovako, rezultat je saradnje sa mlekarama. Pet mlekara, Pančevačka mlekara, Milhouse iz Niša, Disto Dorović iz Ražnja, Novosadska mlekara Stado Moje i Kuč Company iz Kragujevca su zainteresovani da zaposle naše radnike već ovog mjeseca. Mi, nažalost, nismo mogli iz naših ličnih podataka da odgovorimo na taj njihov zahtev, zato smo se obratili Nacionalnoj službi za zapošljavanje. I preko njih smo uspostavili kontakte, povezali smo ih sa ovim privrednicima, tako da će Mlekarska škola već tokom leta organizovati i selekciju ovih radnika kako bi preporučili najbolje od njih ovim nabrojenim preduzećima. Pored ovih pet, imamo još dve mlekare sa kojima potpisujemo. Najpre ta neka saradnja sa nama, ideja nastala u pogledu stipendiranja učenika. To sam hteo da vas pitam, da. Dugotrajnim ispitivanjem tržišta shvatili smo da na tržištu fali kvalifikovane radne snage. A Mlekarska škola je poznata po tome da nudi najbolje uslove za obrazovanje u prehrambenoj struci. Ne samo ovde u našem regionu, već možemo slobodno reći i širom naše zemlje. I sa tim došli smo na ideju saradnje sa mlekarama, da oni stipendiraju neke učenike iz njihovih krajeva, a Mlekarska škola, pošto je specifična, jer u sastavu sebe sadrži i dom učenika, a imamo i našu radionicu. Tako da bi naša radionica finansirala određen broj učenika, prerađivača mleka, a druge mlekare bi nalazile te decu iz njihovih krajeva i dovodile kod nas. U tu svrhu ove godine smo radili i intenzivnu kampanju. Obišli smo preko 60 škola iz svih regiona. Tako da smatram da ćemo ove godine dobro proći u opisu. I to je zapravo ta sprega obrazovanja i privrede i praktično vi u svom obrazovnom sistemu u školi imate dualno obrazovanje o kojem se sve više govori. Faktički, ministar Šarčević je posetio našu školu prošle godine i daje najpozitivnije ocene. On je govorio da smo mi preteča dualnog obrazovanja, da mi već imamo to dualno obrazovanje koje oni planiraju da sprovedu u delo. Tako da faktički mi ćemo proširiti dualno obrazovanje narednih godina i na ostale obrazovne profile. Trenutno tu imamo prerađivača mleka i pekara koji rade sopstveni posao u radionicama. Oni formalno nisu u dualnom obrazovanju, ali rade posao isti kao... Praktično. Praktično, baš tako. S
stiču praktična znanja u radionicama gdje ih maltene skoro isti uslovi čekaju na budućem svom pozivu. U narednom periodu, kažem, planiramo da tu implementiramo i prehrambenog tehničara i mesara.